Požar koji je u subotu 10. augusta izbio u krugu bivšeg Energoinvesta Raup u istočnom Novom Sarajevu izazvan je od strane ljudskog faktora, naglasili su danas iz policijske uprave Istočno Sarajevo. Načelnik sektora kriminalističke policije Nebojša Popović kaže da je uviđaj u krugu Raupa izvršen u ponedjeljak, gdje je utvrđeno centralno mjesto požarišta. Kada se stekli uslovi, kada je vatra ugašena, kada je požar smiren, pod nadzorom nadležnog tužioca i uz prisustvo vještaka protiv požarne zaštite izvršen je uviđaj na licu mjesta, kojom prilikom je utvrđeno tačno mjesto, odnosno centar požara ili požarište, a vještak se izjasnio da je uzrok požara ljudski faktor. Policijski službenici Policijske uprave Istočno Sarajevo rade na dokumentovanju i prikupljanju podataka vezano za ovaj događaj, i sada trenutno u toku preduzimanja određenih mjera i radnji. Tužilac je događaj kvalifikovao kao krivično djelo paljevina iz člana 243 Krivičnog zakona Republike Srpske. Nakon kompletiranja predmeta nadležnom tužiocu biće dostavljen izvještaj. I Srpska demokratska stranka i dalje vjeruje da je požar u preduzeću Energoinvest Raup podmetnut. Požar je najbolje pokazao katastrofalne razmjere krađe i uništavanja Raupa, rekao je na današnjoj konferenciji za medije u Banja Luci poslanik SDS-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske Davor Šešić. Dakle, koliko Raup duguje po pitanju samih doprinosa radnicima, koliko duguje poreza državi Republici Srpskoj, ko je podmetnuo, odnosno kako je nastao požar, da nam odgovori Ministarstvo unutrašnjih poslova, i ono što je važnije, šta je sve izgorilo u toj noći između 10. i 11. augusta. U SDS-u ponavljaju da je prije požara iz prostorija Raupa izneseno sve što je vrijedjelo, zbog čega, kako tvrde, i dalje sumnjaju da je neko izazivanje požara pokušao da prikrije tragove onoga što je rađeno u prethodnim godinama. Odgovore na ta pitanja očekuju od nadležnih institucija.